Ozbiljan i sveobuhvatan pristup najvažnijim projektima u sferi vrhunskog sporta osnovni su preduslov ostvarivanju krajnjih ciljeva. Učešće što većeg broja sportista na olimpijskim igrama i osvajanje mnoštva medalja svakoj zemlji predstavlja prioritet. Da se na vreme pristupi problemu i na što profesionalniji način krene u realizaciju projekta, odlučili su se Pokrajinski sekretarijat za sport i omladinu i Pokrajinski zavod za sport i medicinu sporta, koji su 17. i 18. novembra 2017. godine u Centru za privredno-tehnološki razvoj CEPTUR na Andrevlju organizovali seminar pod nazivom Put ka olimpijskim igrama 2024-28. Seminar je organizovan za predstavnike lokalnih samouprava zaduženih za sport sa teritorije autonomne pokrajine Vojvodine i predstavnike pokrajinskih sportskih granskih saveza kako bi zajedničkim snagama došli do željenih rezultata. Dvodnevni seminar na Andrevlju je otvorio pokrajinski sekretar za sport i omladinu Vladimir Batez. Prvu sesiju prvog dana seminara obeležila su predavanja docenta dr. Dragana Atanasova na temu implementacija programa razvoja sporta u autonomnoj pokrajini Vojvodini, saradnja sa lokalnim samoupravama i predavanje dr. Milorada Dokmanca, savjetnika u resornom sekretarijatu na temu razvoj šampiona za olimpijske igre. Direktor Pokrajinskog zavoda za sport i medicinu sporta, dr. Danijel Župić, iskoristio je priliku da sekretaru Vladimiru Batezu i predsjedniku Sportskog saveza Vojvodine Slobodanu Boškanu u ime zavoda dodeli plakete za izuzetnu saradnju i doprinos razvoja sporta u našoj pokrajini. Istakao da naše tri kuće, tri osnovna nosioca sporta u pokrajini, uvek moraju stajati na istom putu, a to je put unapređenja sporta u autonomnoj pokrajini Vojvodini i uređenosti celokupnog sistema čiji rezultati će biti na ponos svima. Popodnevni deo programa obeležila je prezentacija Nove Letenke, projekta od nacionalnog interesa za razvoj sporta, kao i prikaz delatnosti i trenutnih aktivnosti zavoda. Direktor zavoda dr. Danijel Župić sa svojom pomoćnicom Danijelom Špirić te saradnicama Lanom Doder i Majom Grabovac bliže je upoznao prisutne sa izgledom budućeg Centra za razvoj sporta i omladine Vojvodine na Letenki tokom realizacije i ciljevima samog projekta čiju važnost je prepoznala sama pokrajinska vlada na čelu sa predsjednikom Igorom Mirovićem. Izgradnjom Nove Letenke, mladi sportisti, od kojih upravo neki možda budu i budući predstavnici naše zemlje na olimpijskim igrama 2024. i 2028. godine, dobit će uslove za trenažne procese kakve imaju i njihovi vršnjaci u razvijenim zemljama, te na najbolji način realizovati svoje pripreme. Nakon predstavljanja projekta, pomoćnik gradonačelnika grada Zrenjanina, Simo Salapura, u znak zahvalnosti na izuzetnoj saradnji i doprinosu razvoja sporta, direktoru Župiću uručio je plaketu i tom prilikom izjavio da i u budućnosti u našoj ustanovi vide ozbiljnog partnera koji će svojim uslugama unaprediti sport u ovom banatskom gradu. Drugi dan seminara Put ka olimpijskim igrama 2024-28. održanog na Andrevlju obeležila su stručna predavanja eminentnih gostiju i predavača. Predavanje na temu Nauka u detekciji talenata za vrhunski sport, biološka starost kao ključni marker, održao je profesor dr. Sergej Ostojić, koji je predavanjem izazvao veliku pažnju i zainteresovanost prisutnih ovim pristupom gledanja na sport. Profesor dr. Marko Stojanović predavanjem ekcentrični trening u treningu i prehabilitaciji obrazložio je prednosti ove vrste treninga i pristupa rehabilitaciji u radu sa sportistima, dok su profesor dr. Patrik Drid i dr. Dragan Doder, naučni savjetnik, vodili okrugli sto na temu dijagnostika treniranosti sportista u borilačkim sportovima. Ovaj seminar je potvrda agilnosti i organizovanosti, potvrda vizionarskog duha tima Pokrajinskog zavoda za sport i medicinu sporta u Novom Sadu.